Pomolimo se protiv epidemije koja hara svetom Haralampiju čudotvorcu, gospodaru svih bolesti. Molitva svetom sveštnom mučeniku Haralampiju. O predivni sveštno mučeniče Haralampije, mukotrpniče nesavladni, svešteniče Božji, koji vaš cijeli svet zastupaš. Pogledaj na moljenje nas koji poštujemo svešteni spomen tvoj, izmoli nam od Gospoda Boga oproštaj grehova naših, da se ne razgnevi na nas do kraja što sagreši smo i nedostojni se milosrđa njegovog pokaza smo. Moli se Gospodu Bogu da nispošlje mir na gradove i sela naša, da nas izbavi od najezde tuđinaca, međusobne borbe i svakog razdora i nereda. Utvrdi, svešteno mučeniče, veru i blagočešće u svim čedima pravoslavne crkve hrišćanske i moli se da nas izbavi Gospod Bog od jeresi, raskola i svakog sujeverja. O milosrdni mučeniče, moli se Gospodu za nas da nas sačuva od gladi i svake bolesti i da nam podari izobilje plodova zemaljskih i umnoženje stoke potrebne ljudima i svega što nam je na korist, a ponajviše da se udostojimo molitvama tvojim carstva nebeskog Hrista Boga našega, kome priliči čast i poklonjenje sa bespočetnim ocem njegovim i presvetim duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Manastir Jovanja, Valjevo.